Porodica nije samo važna stvar, porodica je sve. Tim koji vodi Ministarstvo za demografiju i brigu o porodici na čelu sa profesorkom doktorkom Darijom Kisić dokazalo je svojim radom jednu bitnu stvar, da voditi ministarstvo sa ovakvim ciljevima ponekad efekte svog rada ne možete vidjeti odmah u narednom kratkom periodu, ali merama, teškim radom kojima je godinama unazad ministarstvo pomagalo porodica širom Srbije se dolazi do željenih rezultata. Opština Ivanjica ima dugu tradiciju saradnje i pomoći od strane ministarstva. U 2023. godini smo zajedničkim sredstvima opremili vrtić u najvećoj mesnoj zajednici u Ivanjici. Krajem novembra smo otvorili vrtić u Prilikama sa naših 80 mališana iz ovog mesta. Uvođenjem naknade za nezaposlene porodilje od strane opštine Ivanjica podržani smo od strane resornog ministarstva za ovu meru u iznosu od 8 miliona dinara. Organizacija Dečje nedelje također dobila podršku od ministarstva. Današnjim potpisivanjem ugovora opština Ivanjica će dobiti pomoć u sredstvima koja su namenjena za nastavak isplate naknade za nezaposlene porodilje i za pomoć bračnim parovima za vantelesnu oplodnju koja se pomaže također iz lokalnog budžeta. Ali pored svih ovih investicija i mera kojima smo dobili i na kojima smo zaista zahvalni, jednu stvar ne mogu da ne pomenem, a stvar koja je ostavila utisak na celu našu Ivanjicu. To je da smo u protekloj deceniji svi postali jedna velika porodica, da više ne postoje udaljena mjesta u kojima ministar ili neki funkcioner nije dolazio godinama, da ne postoji mjesto, ma koliko bilo udaljeno od Beograda, srazmjerno nije dobilo pomoć naše države ukoliko je pomoć zaista bila potrebna. Politiku razvoja naše države od napretka svakog sela u Srbiji, izgradnje puteva, bolnica, škola, pomoći u lečenjima retkih bolesti, ali i očuvanja suvereniteta i teritorijalnog integriteta, mogu u posljednjoj deceniji negativno komentarisati i ružno govoriti samo nerealni i ljudi koji ne vole svoju zemlju.